Dobar dan u Dnevniku, ja sam Ivana Crnogorac, a ovo su Vijesti dan. Mještani prijedorskog naselja Bistrica organizovali protestnu šetnju zbog otvaranja rudnika uglja. U eksploziji bombe u Pakistanu ubijeno 35 osoba, više od 100 povrijeđenih na skupu pristalica političkog lidera Rehmana. Rusija optužila Ukrajinu za napad na Moskvu dronovima, pogođeno srce finansijske četvrti. U Mostaru održani tradicionalni 457. skokovi sa Starog mosta. Protestna šetnja Čuvam svoje dvorište održana je u Bistrici kod Prijedora. Mještani ovog mjesta ponovo su se usprotivili otvaranju rudnika uglja. Upozoravaju na uništavanje prirode i kompletnog mjesta. Firma iz Teslića tvrde radi na otkopavanju bez ijedne dozvole. Čuvam svoje dvorište, protestna šetnja u Bistrici kod Prijedora. Mještani ponovo dižu glas protiv otvaranja rudnika uglja. Ne žele rudnik u svojoj blizini. Brojne su negativne posljedice po prirodno okruženje. Upozoravaju i na nepropisne radnje. Mi smo iskoristili neke sve svoje zakonske mogućnosti. Apelovali smo prema institucijama, prema ministarstvu, prema inspekcijama. I na neki način smo se malo razočarali da niko nije odreagovao na način onako kako to zakon i zahtjeva. Iza ovih poslova stoji firma Drvo Eksport iz Teslića. Poručuju da sve rade u skladu sa zakonom. Mještani pričaju da je prvo lokalni preduzetnik kupio zemlju od mještana, a potom iznajmio firmi iz Teslića. Svaka pretpostavka za život ovdje će biti ukinuta i ja ne znam čime da uporedim ovo, nego sa pripremom još jednog egzodusa stanovništva sa ovoga područja. Sumnjivo je pričaju mještani od početka. Obećano im je etno selo. Ovako izgleda etno selo i ovdje nema tragova rudarenja. Tako je utvrdila i inspekcija. Mještani tvrde da su izigrani. Znate, da nam dođe inspekcija i da kaže pa nismo zatekli da se ništa radi. Pa je li to ne vređa malo zdrav razum? Nije ovdje bitno ko je vlasnik te firme, da li je to neki Srđan Marko Pero, nije važno. Ne želimo se mi baviti tim da li se protiv njega vode prijave krivične ove, to nas ne zanima. Ali kako je moguće da dođete da uradite ovakvu devastaciju svega i svačega? Skupština grada Prijedora donijela je zaključak prema kojem bi svi radovi trebali da se obustave. To se nije desilo. U međuvremenu 22. juna vlada Republike Srpske pokrenula je postupak za dodjelu koncesije. Vlada Republike Srpske nastoji da realizacijom ovakvih projekata pruži podršku radu, zapošljavanju, povećanju obima rudarske proizvodnje i ostvarivanju određenog prihoda kroz uplatu koncesione naknade, kao i da na taj način podstiče ekonomski rast i razvoj uopšte lokalne zajednice u kojoj će se određeni projekat realizovati. Mašine sa radovima ne prestaju. Otkop uglja započet je prije gotovo 2 mjeseca, tada i bez pokretanja postupka za dodjelu koncesije. Mještani poručuju da od odbrane svog sela neće odustati. Nakon što Parlament Federacije Bosne i Hercegovine ponovo nije razmatrao izmjene zakona koje predlaže Udruženje poslodavaca, a koje bi, kako tvrde, omogućile povećanje plata radnicima do 400 maraka, ekonomisti pojašnjavaju da je i to dokaz da u Bosni i Hercegovini nema ekonomske politike. Pitanje je ima li i optimizma budući da vlada federacije najavljuje sistemska rješenja. Suočeni sa nedostatkom radne snage, poslodavci u Federaciji Bosne i Hercegovine predlažu izmjene zakona o doprinosima i zakona o porezu na dohodak. To bi podrazumijevalo smanjenje poreza sa 41,5 na 11% za uvećani iznos plate, koja bi bila veća i do 400 maraka. Prolongiranje ih ne ohrabruje. Mi ostajemo pri onim strahovima i najavama da se sprema još crnji scenarij i da će sve manje radnika u Bosni i Hercegovini tražiti svoju sudbinu, tražiti konačna rješenja. Poslodavci su svjesni da radnike neće zadržati bez značajnog povećanja. Bojim se da to sve predugo traje i da ćemo na kraju to povećanje će biti zaista mizerno. I dok predlagači navode povećanje plata u realnom sektoru omogućilo bi povrat novca u budžet, iz vlade najavljuju pripremu seta zakona finansijske i fiskalne konsolidacije koji će u najkraćem roku biti upućen u parlamentarnu proceduru. Kažu, rasterećenje privrede za cilj ima zaštitu i radnika i poslodavaca. Ja razumijem
da svaka vlast, osladi im se budžet i oni se boje i pražnjenja budžeta. Međutim, ovo je u korist i korisno je za radnike. Ovo je simptomatična jedna situacija bila gdje su se zaista i vlast, i sindikati, i poslodavci složili oko ovih izmjena. Ovdje je sada samo pitanje koliko će biti nedostatka sredstava za finansiranje, pogotovo van budžetskih fondova, dakle on nije besplatan. Ovo je vrlo ozbiljan reformski zahvat koji zahtjeva ozbiljnu analizu, simulaciju i onda da znamo koliko će nas zapravo koštati budžet federacije izmjene dopune ovih zakona. Prosječna isplaćena neto plata u Federaciji Bosne i Hercegovine iznosi oko 1200 konvertibilnih maraka. Činjenica je da poslodavci svakodnevno vape za novom radnom snagom, a ekonomisti ističu da se konstantno vrtimo u krug, bez sistemskog rješenja. S tim je saglasan i predlagač zakona Admir Čavalić. Tu ne smije se raditi preko koljena, ne smije se raditi bez javne rasprave, bez uključenja, dakle, i ekonomske struke, ali svi drugi struka koji su aktualni po pitanju donošenja fiskalnih zakona. I to što se predlaže od strane poslodavaca, što vlada već toliko dugo odgađa, dakle, i tekuća, pogotovo prethodna, jednostavno govori da mi ne razumijemo ili ne želimo razumjeti to vitalno pitanje za opstojnost ekonomije u Bosni i Hercegovini. U prilog tome ide i činjenica da se naša zemlja svakodnevno suočava sa odlivom radne snage, a poslodavci su nerijetko primorani da radnu snagu uvoze iz drugih zemalja. Nažalost, podaci pokazuju da dio onih koji se nalaze na zavodima za zapošljavanje ne traži posao, a dio ih radi na crno ili je u radnom odnosu u nekoj od zemalja u inostranstvu gdje su za isti posao znatno plaćeniji. Istovremeno, predsjednik Saveza sindikata Selvedin Šatorović tvrdi da se u javnosti neosnovano izmjene zakona o doprinosima predstavljaju kao zakon o povećanju plata do 400 maraka, što je obmana. Niti jednom riječju, dodaje Šatorović, tim zakonom poslodavci se ne obavezuju na povećanje plata, nego im se daje mogućnost da, ako hoće, mogu da povećaju platu, a da na iznos povećanja plate dobiju manje obaveze. Sindikat ostaje pri zahtjevu da federalni parlament što prije usvoji reformski set poreskih zakona u okviru kojeg će biti usvojeni zakon o minimalnoj plati u iznosu od 1000 maraka, zaključuje Šatorović. Pred delegatima Doma naroda federalnog parlamenta sutra bi trebalo da se nađe set energetskih zakona koje je ranije usvojio predstavnički dom. Delegati iz vladajućih stranaka koje smo danas kontaktirali smatraju da se vjerovatno neće raspravljati o rebalansu budžeta za ovu godinu s obzirom na to da ga je vlada federacije povukla sa zadnje sjednice predstavničkog doma na usaglašavanje. Na službeno objavljenom dnevnom redu predviđeno je razmatranje rebalansa budžeta, ali će on vjerovatno biti povučen s dnevnog reda, s obzirom na to da je tu tačku vlada Federacije Bosne i Hercegovine povukla ranije, radi, kako je rečeno, dorade. Na dnevnom redu će se naći set energetskih zakona koji je iznimno značajan reformski set zakona kojim će se dodatno regulisati i unaprijediti oblast elektroenergetskog sektora s akcentom naravno na ono o čemu se ranije govorilo u veliki broj puta, a što se odnosi na pojednostavljen, odnosno lakši pristup obnovljivim izvorima energije. Izmjene i dopune budžeta Federacije Bosne i Hercegovine će biti povučene sa sutrašnjeg dnevnog reda s obzirom da iste nije razmatrao ni predstavnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. To znači da za sada po svemu sudeći rebalansom neće biti obezbijeđena sredstva za lijek Kaftrio djeci oboljeloj od cistične fibroze, ali će se roditelji djece sutra sastati sa premijerom Federacije da bi se našla sredstva potrebna za lijek. Predstavnici kabineta premijera su me pozvali u ponedjeljak u 10 sati, će biti sastanak direktno sa premijerom i sa još nekim drugim predstavnicima i ono što su već obećali da će iduće sedmice vanredno biti izdvojena sredstva iz rezervi za lijek za cističnu fibrozu. Kritika opozicije je da se parlamentarci okupe i dignu ruku na glasanju samo kada iz stranaka dobiju nalog. Sada je recimo praksa da nikada ne raspravljamo o zakonima koji već nisu prošli predstavnički dom, iako nam to i ustavi i poslovnici dopuštaju. Oni su tako, dom naroda je njima da se ponekad skupe, stave nešto na dnevni red i kažu svojim ljudima digni ruku za to, iako nisu pročitali o čemu se radi. Dom naroda sutra na sjednici potvrditi sve one zakone i akte koje usvojio predstavnički dom parlamenta federacije, posebno mislim na ovaj set energetskih zakona i mislim na ovaj zakon o zaštiti civilnih žrtava. Tako, s obzirom da je i vlada tek nedavno formirana i da je tek nekako, tako da kažem, dolazi u neku radnu temperaturu i kako ona bude proizvodila zakonske akte, nadam se da će u skladu s tim i predstavnički dom i dom naroda to kroz svoj zakonodavni rad i pratiti.
Tako će sutra delegati glasati o prijedlogu zakona o zaštiti civilnih žrtava rata u Federaciji, o zakonu koji je ocjenjen kao akt koji će nakon 28 godina vratiti ponos i dostojanstvo civilnim žrtvama rata. U posljednjih nekoliko godina radno sposobni ljudi u sve većem broju odlaze iz Bosne i Hercegovine. Nezvanični podaci pokazuju da Bosni i Hercegovini nedostaje 30.000 radnika, a u jeku turističke sezone taj problem još je izraženiji. Procjene su da će u narednih 5 godina naša zemlja morati uvesti 150.000 radnika iz inostranstva. Neki su s tom praksom već počeli. Pune bašte restorana, u hotelima se traži mjesto više. Turistička sezona u najvećem turističkom kompleksu u Semberiji je u punom jeku, a sa njom je aktualizovan stari problem. Nama uvek fali pa bar 50 radnika u ovom periodu. Svi su otišli u Hrvatsku, u Crnu Goru, u Nemačku. Najviše i osjetimo taj nedostatak radnika i kad su u pitanju konobari, i šankeri, i kuvari, i radnici na održavanju. Zahtjev za zapošljavanje radne snage iz Nepala su uputili još i prije početka sezone. Dok s jedne strane državljani Bosne i Hercegovine odlaze u inostranstvo, s druge strane zakoni naše zemlje ne omogućavaju olakšan uvoz radne snage. Došli smo do posljednjeg koraka, a to je biro. I to je zakočilo. Zašto? Zato što biro nam ne dozvoljava da zaposlimo radnike iz Nepala, jer oni tvrde kako radne snage, znači konobara, šankera, kuvara, ima dovoljno na birovu. Mi od biroa posljednjih 10 godina ni jednog radnika nismo uspjeli da zaposlimo. Nezvanični podaci pokazuju da u našoj zemlji nedostaje 30.000 radnika. Prema evidenciji službe za poslove sa strancima, trenutno su strancima odobrena 2860 privremenih boravaka na osnovu radne dozvole. Dolaze radnici uglavnom sa azijskog područja, ali oni ni izbliza, bar prema izjavama poslodavaca sa kojima smo mi, preduzetnika i privrednika sa kojima smo mi u kontaktu, ne zadovoljavaju njihove potrebe i ne daju onaj kvalitet koji su imali radnici koji odlaze odavde. Ugostitelji imaju drugačije mišljenje. Radna snaga je problematična u svim sferama poslovanja, tako i u ovom našem sektoru ugostiteljstva i turizma, ugostiteljske ponude. Došli smo u situaciju da je to srozano na minimum što se tiče kvalitete usluge. U nevladinom sektoru kažu da će se situacija samo pogoršavati u budućnosti, a posebno ulaskom Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, što se može vidjeti na primjerima Rumunije i Bugarske. Nije sigurno sasvim lako mladim ljudima otići, ali ukoliko živite u ovakvom okruženju koje je nesigurno i koje je puno nasilja i diskriminacije na svakom nekom koraku, onda i ne treba da nas čudi zašto je sve veći broj mladih ljudi koji odlaze. Vlasti još uvijek nisu ponudile konkretna rješenja u cilju hvatanja u koštac sa ovim problemom koji prijeti da oslabi domaću ekonomiju i uništi sistem penzijsko-invalidskog osiguranja koji funkcioniše na bazi solidarnosti. Za 2 dana prestaje da važi odluka Vlade Republike Srpske po kojoj je svim građanima omogućeno zdravstveno osiguranje, bez kojeg je dio ljudi ostao ukidanjem vanredne situacije. Kada je vlada dala rok za regulisanje zdravstvenog osiguranja, obznanjeno je da 52.000 građana u ovom entitetu nema zdravstvenu zaštitu, od čega je 48.000 radnika kojima nisu uplaćivani doprinosi. Najveći broj radnika je iz zdravstvenog sektora. Ukrajinski dronovi rano jutros pogodili su Moskvu, ranjena je jedna osoba, oštećene su zgrade, a letovi su obustavljeni. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da je jedan dron uništen u vazduhu, a da su se 2 srušila u Moskvi. U ruskom napadu na sjeveroistočni ukrajinski grad Sumi ubijena su 2 civila, a još ih je 5 povrijeđeno. U međuvremenu ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski posjetio je povrijeđene vojnike koji su na liječenju u zapadnom gradu Ivano-Frankivsu. Zelenski je razgovarao sa vojnicima, fotografisao se i nagradio ih medaljama. U ime svih Ukrajinaca želio bih da vam se zahvalim što ste branili i spasili našu zemlju. Ovo je najvažnije i pobjeda će sigurno doći. Papa Franjo pozvao je Rusiju da obnovi isporuke žitarica iz Ukrajine preko Crnog mora. Tokom svojih nedjeljnih molitvi, Papa Franjo je rekao da je rušenje dogovora o žitu velika uvreda protiv Boga, jer je žito njegov dar da nahrani čovječanstvo. Povodom obilježavanja Svjetskog dana borbe protiv trgovine ljudima, Papa se pomolio za sve one koji rade na borbi protiv trgovine ljudima. Non cessiamo di pregare per la martoriata Ukraina.
dove la guerra distrugge tutti. Nemojmo prestati da se molimo za opkoljenu Ukrajinu u kojoj rat uništava sve, čak i žito. Ovo je velika uvreda protiv Boga jer je to žito njegov dar da nahrani čovječanstvo. Plač miliona braća i sestara koji pate od gladi dižu se do neba. Apelujem na svoju braću, vlasti Ruske Federacije, da se obnovi Crnomorska inicijativa i bezbjedno transportuje žito. Snažna bomba detonirana je na skupu pristalica političkog lidera Rehmana na sjeverozapadu Pakistana. Ubijeno je 39 osoba, više od 50 je povrijeđeno, a očekuje se da će broj žrtava rasti. Nije poznato da li je lider bio prisutan na skupu. Širom zemlje se organizuju sastanci kako bi se mobilizirale pristalice za predstojeće izbore. U nastavku ponovo iz naše zemlje, polaganjem vijenaca i parastosima kod centralnog spomenika u Trnovu i kod spomenika na Rogoju obilježeno je stradanje srpskog stanovništva ove opštine. Obilježavanju su prisustvovali članovi porodica ubijenih, predstavnici udruženja žrtava proisteklih iz prethodnog rata te predstavnici vlasti. Prema podacima udruženja, na području ove opštine ubijen je 101 civil srpske nacionalnosti. O tome kako danas žive stanovnici Trnova govori prvi čovjek ove opštine. Naša starosna struktura je izuzetno loša. Imamo puno domaćinstava gdje su staračka, ali mi kao lokalna zajednica činimo sve da probamo da zadržimo ove mlađe kategorije u vidu raznoraznih davanja, zapošljavanja i tako dalje. Tako da se može reći da se živi prosječno. Broj dobrovoljnih darivalaca krvi smanji se u ljetnim mjesecima, iako su potrebe za velikim dozama krvi potrebne bez obzira na godišnje doba. Zato iz Klinika za transfuziologiju apeluju na građane da se angažuju i učine ovaj potpuno besplatan humani gest koji može spasiti mnogo života. Mensur Brčaninović iz Ževinica je dolazak poslom u Tuzlu iskoristio da dobrovoljno daruje krv. Ovo je 22. put da to radi. Kaže da ga ne košta ništa biti human, ne oduzima mu mnogo vremena, a motiv zbog kojeg to radi je snažan. Motiv za darivanje krvi je humane prirode, osjećaj da sam nekome pomogao, spasio život. Nakon darivanja krvi sam taj osjećaj da sam nekome spasio život predstavlja mi jedno veliko zadovoljstvo. I poruka svim građanima naše Bosne i Hercegovine je darujte krv, spasite život, možda će sutra i vama ova krv zatrebati. Česte su situacije u kojima porodice osobe koja treba pristupiti operativnom zahvatu moraju sami darivati krv ili pronaći podudarnu krvnu grupu zbog lošeg stanja sa dozama određene krvne grupe. Vrlo često u ljetnim situacijama suočavamo sa nestašicama krvi, pogotovo kada se radi o nekim rijeđim krvnim grupama kao što su AB ili B krvna grupa, a posebno kad govorimo o RH sistemu o negativnim krvnim grupama. Tako da u ovom trenutku ipak bi mogli imati malo bolju situaciju. Na ovom mjestu, Poliklinici za transfuziologiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, svakim radnim danom od 8 do 15 sati možete dobrovoljno darivati krv. Svaki dan su potrebne velike količine krvi svih krvnih grupa. Ovo je jednostavan, bezbolan i potpuno besplatan način da budete humani i nekome spasite život. Krv daruju isključivo zdrave osobe od 18. do 65. godine života, koje se prethodno podvrgnu jednoj laboratorijskoj pretragi koja se uradi u našoj klinici i ljekarskom pregledu koji podrazumijeva da ste potpuno zdravi, da niste imali nekakve operacije u posljednje vrijeme, unutar godinu dana, da ne primate neku hroničnu terapiju, ne uzimate neke lijekove. Krv je nemoguće proizvesti na umjetan način, te su darivaoci krvi jedini izvor za dobijanje ovog lijeka. Darivanje krvi ne ugrožava zdravlje darivaoca, a jedan je od oblika kontrole zdravlja darivaoca. Mogućnost zaraze u toku darivanja krvi ne postoji. Sav pribor za uzimanje krvi, igle, plastične kese i ostali materijal koji se koristi pri uzimanju krvi su sterilni i za jednokratnu su upotrebu. Pribor je napravljen na način koji onemogućuje njegovu ponovnu upotrebu. Muškarci mogu darivati krv svaka 3 mjeseca, a žene svaka 4 mjeseca. U
Mostaru su održani tradicionalni 457. skokovi sa Starog mosta. Skakači iz cijele regije takmičili su se u dvije discipline, u dvije serije, a ocjenjivao ih je žiri sastavljen od veterana skakača. Skokovi u Mostaru privukli su i veliki broj turista. Ko su pobjednici, zna naš Adnan Demić koji je pratio skokove. Evald Krnić i Igor Kazić pobjednici su 457. skokova sa Starog mosta. Krnić je pobjedio u kategoriji skokova na glavu ispred Ahmeda Stupca i Dine Bajrića, dok je drugo mjesto u kategoriji skokova na noge osvojio Emil Tiro, a treće Harun Bajgorić. Učešće su uzela ukupno 33 skakača, od kojih 15 u kategoriji skokova na noge i 18 u kategoriji skokova na glavu. Manifestacija je i ove godine imala međunarodni karakter s obzirom na nastupe skakača iz zemalja regiona, a samom događaju na platou ispod Starog mosta prisustvovalo je nekoliko hiljada posjetilaca. Delegat skokova bio je proslavljeni BH bokser Damir Beljo, a predsjednik stručnog žirija Alica Jakirović. Žiri su osim Jakirovića činili skakači veterani, osvajači brojnih nagrada. Slijede izjave. Gajio sam i dalje želju da budem šampion, jer generalno to je san svakoga djeteta i uglavnom čovjeka koji se bavi sa ovim, da kažem, viteškim sportom. Malo je nezahvalno jer je ovo generalno, znati sami, nezvaničan sport, ali nadam se, jer evo vidite i sami, da se rodilo mnogo, da kažem, profesionalnih takmičara. Ne mora to da bude kvantitet, da bude previše takmičara. Tu je sad, radi se o kvalitetu. Mislim da će kroz par godina sve to još više da se iskristališe, jer, da kažem, i putem medija ljudi imaju više mogućnosti da gledaju, da uče te visinske skokove. Mi gledamo nekako svake godine da to bude nekako malo bolje organizovano i uvijek idemo stepenicu iznad. Svake godine nešto drugo pokušavamo i nekako, ja mislim da sada to uspješno radimo. Naravno da će idućih godina sigurno biti sve bolje i bolje. Pa ne znam, ja sam se od svoje pete godine bavila skokovima u vodu i ja volim visine, ne bojim se uopšte. I onda gledala sam one high diving Red Bull i onda mi je mama dala ideju da dođemo ovdje da kao probam. Prvo nisu hteli da mi daju, ali onda su mi posle dali. Pa meni je baš lepo ovdje i super mi je sve i zahvaljujem se što su mi kao dozvolili da skočim, da otvorim takmičenje. Pobjednici će biti proglašeni zvanično kasno noćas na svečanosti na platou ispod Starog mosta uz tradicionalnu bakljadu na mostu. Za kraj još recimo i da se pred sam kraj skokova dogodila nesreća u kojoj je težu povredu ruke zadobila jedna osoba iz publike koja na sreću osim te ruke nema teže povrede. Sa ovom informacijom zaključujemo ovo javljanje. Toliko iz Mostara. Adnan Demić i naša mostarska ekipa pratili su tradicionalne skokove sa Starog mosta u Mostaru. A nakon novih uspjeha naše najbolje plivačice, Lane Pudar, 3 zlatne medalje na Evropskom juniorskom prvenstvu, ponovo je aktuelno pitanje izgradnje olimpijskog bazena u Mostaru. Prilikom predstavljanja idejnog rješenja prije nekoliko mjeseci najavljen je početak radova u junu. Međutim, mehanizacije na predviđenom mjestu još nema, a iz gradske uprave poručuju da su procedure, odnosno određeni konkursi, i dalje u toku. Projekat olimpijskog bazena koji je prošle godine najavljen u predizborno vrijeme i sa rokovima koji su nekoliko puta prolongirani, još uvijek nije počeo dobivati svoje obrise na terenu. Iz gradske uprave su poručili kako se još uvijek rješava papirologija. Od 31.7. komisija zaprima tu dokumentaciju koja je došla. Ima jedna komisija koja radi evaluaciju pristiglih ponuda. Nakon tog nas slijede, nažalost, rokovi žalbe ako ih bude. Tako da mi smo još uvijek u onoj dinamici koju smo najavljivali tamo nekad u 6. mjesecu i to sve ide svojim tijekom. Kordić naglašava da je puno posla urađeno u samoj pripremi lokacije i da je osiguran veći dio sredstava u iznosu od 9 miliona konvertibilnih maraka. Sve ono što je grad Mostar do sad uradio po pitanju bazena, obezbijedio sredstva, promijenio regulacijni plan, ove pripreme koje je sad pitanje, znači dole izmještanja od onog objekta Sunca do trafostanice i ostalo.
Iz kluba vodenih sportova Orka, koji je Lanin matični klub, smatraju da je sve moralo i moglo ići puno brže. Dok se čeka olimpijski bazen, Lana trenira u drugim BH gradovima. I onda se to tako olako preko svega toga pređe mjesec, po mjesec, dva mjeseca, po dva mjeseca, onda dođemo u situaciju da je u osmom mjesecu je bilo rečeno da će se početi graditi u septembru prošle godine. Mi ćemo doći u situaciju, dakle, da će godinu dana proći od onog dočeka i prvih obećanja, da još nije, hajde da kažemo, jedan ekser zakucan. Nije poznato ni zašto se naprasno odustalo od ideje iz 2021. godine, kada je grad bio u pregovorima s predstavnicima kompanije Mirta Puls, vodećom svjetskom kompanijom za izgradnju sportskih bazena. Ideja je bila da se u Mostaru napravi bazen olimpijskih standarda, modernog stila gradnje bez betona za cijenu od 3 milijuna eura. Pregovorima je tada prisustvovao i sekretar Plivačkog saveza BiH. Samo je znači razlika u tom dijelu koji se tehnologije i proizvodnje, koja nije ono betonska, nego je ta od inoks ploča koje se uklapaju i kojim se pravi sam taj bazen i korito bazena. Tako da, zbog čega je sam Mostar i gradska uprava Mostara ili kantona ili županije Mostarske dole, zbog čega su odustali od takvog projekta, nama u Plivačkom savezu Bosne i Hercegovine još uvijek niti je jasno, niti želimo da ulazimo uopšte u manipulaciju. Kuduzović kaže kako ova mogućnost još postoji, da Plivački savez priželjkuje bazen po takmičarskim propisima. Bazen poput prethodno predloženog priznati od FINE i na njemu bi se mogla bez problema organizovati velika svjetska i evropska takmičenja u plivanju. Pisac i prevodilac David Albahari preminuo je poslije duže bolesti u urgentnom centru u Beogradu u 75. godini, saopštila je njegova porodica. Dobitnik je brojnih nagrada, knjige su mu prevedene na 21 jezik. Vrijeme i mjesto sahrane bit će naknadno saopšteni. Ljeto je tradicionalno vrijeme festivala. Šesti ljetni festival Zenica Summer Fest počinje 4. avgusta. Program obećava dobru zabavu svim posjetiocima sve do 13. avgusta. U 10 dana festivala Zenica Summer Fest planirano je održavanje 30 događaja. Imamo nekoliko dječjih programa koji su vrlo interesantni i očekujem da će i ove godine biti jako posjećeni. Dakle, i ove godine smo birali da domaći izvođači imaju također svoj prostor na ovom festivalu, dakle, bit će ih ove godine i naši Zeničana, ali i bosansko-hercegovačkih umjetnika iz drugih gradova, također i umjetnika iz drugih država, odnosno iz našeg regiona. Naši sugrađani s nestrpljenjem iščekuju početak festivala, da naša dijaspora praktično planira svoje godišnje odmore u terminima održavanja našeg festivala, da velika estradna imena već i sami samoinicijativno zovu i nude svoje nastupe i koncerte u okviru ZSF-a. Cilj je oživjeti grad u vrelim ljetnim danima te promovirati domaće zeničke bendove, izvođače, umjetnike. Ja sam dijete ovog grada, osjećam se nekako kao domaćin, tako da treba dočekati sve kolege, treba im pokazati da pored regiona da i Zenica ima svoje zvijezde, svoje bisere. Jednu stvar koju očekujem od ovog festivala je naravno da se ljudi dobro provedu, ali sigurno je da prenesemo onu poruku ljubavi. Festival se otvara tradicionalnom motorijadom i koncertom Van Gogha na Kamberoviće polju, a zatvara koncertom Jeleni Roski. Posjetitelji će moći uživati u noćima Sevdaha, zatim rock'n'rolla na tvrđavi Vranduk, te neizostavna puzijada iz ESF Baby Day, šetnica osmiha, te muzički zabavni program Dan dječje radosti. To je sve u Dnevniku, ostanite i dalje uz nas. Kolega Velic Pah u narednim minutama donosi pregled sportskih vijesti. Hvala za pažnju i doviđenja.